Dobro proveden privatizacijski proces, sačuvana proizvodnja u predratnim velikim preduzećima, ali i kvalitetan rad općinske administracije učinili su da Kakanj danas bude jedno od poželjnijih mjesta za življenje u Bosni i Hercegovini. Građani su uglavnom zadovoljni. Po meni je solidan grad za živiti, može se. Jedini je problem što nam omladina ode vani, to nam je najveći problem, koji u svakom drugom gradu. Što se mene tiče, solidno. Ko hoće raditi, solidno. Kako bi bili osigurani uslovi za normalno životno okruženje u Kaknju je samo tokom ove godine iz budžeta izdvojeno 25 miliona maraka za komunalne projekte te posticaje privredi, poljoprivredi, sportu, kulturi. Značajna sredstva usmjerena su i za socijalna davanja. Sve je to na neki način iz budžeta opštine plasirano i evo imamo na neki način završno da danas kažemo da imamo uspješnu godinu. Rad općinske administracije u Kaknju pratilo je vijeće zahvaljujući kojem su želje i potrebe građana dobile mogućnost realizacije. Vijećnici su dobro radno surađivali. U toku ove godine su do sada podnijeli oko 170 vijećničkih pitanja i inicijativa. To je znak da su vijećnici angažirani i da ih zanima svakodnevni život. Ono o čemu će administracija u Kaknju morati posvetiti više pažnje u narednom periodu jeste sprečavanje odlaska i to ne samo mladih ljudi u treće zemlje. Jedan od modela koji se najavljuje i daljnji razvoj poslovnog ambijenta što će, kako se očekuje, omogućiti otvaranje novih firmi i radnih mjesta.